Na lokalitetu Opine u blizini Mostara donedavno se nalazila deponija građevinskog i krutog otpada te otpada iz domaćinstava. Udruženje građana Opine u saradnji sa dvije mostarske osnovne škole te uz podršku Federalnog ministarstva obrazovanja pokrenulo je projekat nudeći optimalno rješenje za ovaj prostor. Tom prilikom danas je održana akcija pošumljavanja u kojoj su članovi udruženja zajedno sa školarcima zasadili oko 150 sadnica. Unazad godinu dana to je bilo ovdje jedno ogromno smetlište. Sad kao što možete vidjeti mi smo, pored ovog igrališta koje je napravljeno od strane ove škole fudbala Fortuna, mi smo realizovali ovaj projekat i zasadili smo oko 150 sadnica visokog drveća, uglavnom lipe i ovoga bagrema. U sklopu ovog projekta održan je i edukativni dio, odnosno predavanja na temu borbe protiv ovisnosti. U školama, osnovne škole Muja Komadina i osnovne škole Mustafa Jovi Šejh Jujo, organizovali smo radionice za učenike o borbe protiv ovisnosti. Nakon toga u prostorijama udruženja građana Opine također smo održali zajedničko predavanje sa predstavnicima škola i predstavnicima MUP-a. Pokušali smo djeci da pružimo nove informacije o tom zlu koje je prisutno. Prije svega mislimo na drogu, ali i alkohol i cigarete i jednu stvar koja nije dovoljno prisutna u medijima, koja je zaista veliko zlo za naše učenike, mislimo na kockarnice. U današnjoj akciji učestvovalo je oko 70 učenika koji su zajedno sa svojim nastavnicima dali svoj doprinos u uljepšavanju ovog gradskog područja. Iz udruženja poručuju kako ova akcija nije posljednja, te da imaju još mnogo planova koje će realizovati ukoliko za to obezbjede neophodnu finansijsku pomoć.